kada tehnički bude potpuno opremljena, nova fabrika lovačke municije u Divcima proizvodiće blizu 10 miliona metaka, trostruko više u odnosu na današnji kapacitet, ali treba imati na umu da će se uporedo sa tim raditi i na konstruktivnom kvalitetu, jer domaće tržište sve je zahtevnije. Nakon privatizacije, fabrika lovačke municije stekla je faktički podstanarski status u Krušiku, budući da je novi poslodavac na aukciji 2006. godine zapravo kupio mašine, tehnologiju i ljudstvo. Proizvodni prostor i dalje je u vlasništvu namenske proizvodnje, pa je bila neophodna nova lokacija koja će uz potrebnu infrastrukturu i objekat koštati oko 1,5 miliona evra. Logična posljedica svega pomenutog bit će i otvaranje novih radnih mesta. Za početak kažu bar 10. Namera je da u toj fabrici zaokružimo kompletnu proizvodnju, da mi sami sve te elemente proizvodimo i da to sve bude pod jednim tim proizvodnjom. Sada je to bilo nemoguće u ovim uslovima, ali u novoj fabrici će to biti sasvim izvesno i sigurno će tako biti. Lokacija u Krušiku koju smo dobili trenutno po važećim propisima protiv požarne zaštite ne zadovoljava, jer te zone bezbednosti koje su zakonom regulisane na onom placu ne odgovaraju. I to je razlog, jedan od razloga zbog koga moramo otići. Buduća lokacija fabrike lovačke municije nalazi se odmah iza table Divci, tačnije nekih 60 metara od glavnog puta prema Rabrovičkoj crkvi. Plac od 2,5 hektara bez sumnje će zadovoljiti sve potrebne standarde za ovakav jedan pogon, pa uskoro treba očekivati i nove proizvodne asortimane uz već uobičajenih 70 tipova lovačkih patrona.